I evo nas u osnovom videoklipu kod ovih vektora. I sad kaže zadatak treba naći x i y komponente pomeraja od 25 metara pod uglom od 210 stepeni. E sad, bilo je u ovoj zbirci šta ja ima pod pitanje šta je komponenta vektora, kako se sabiraju komponente vektora, a da ne bi ja sad imao beskonačno videoklipova, to ću manje više uraditi u ovom primjeru sada. Sada, ovako, imate pomeraj je jedan vektor, i sad, kaže 25 metara pod uglom od 210 stepeni. Sad neko Celzijusa na početku, ne, nije Celzijus je temperatura, 210 ugla. E sad, imamo, kao što kaže naslov, jednu ravan, imamo x i y osu. Evo ovako. X, y, što bude x, sad bude y. E sad, 210 stepeni, od čega? U fizici 210 stepeni jeste od pozitivnog kraka x ose. Znači, 210 stepeni, ako ovdje imamo 90 stepeni, znači x gleda ovako, y ovako. Odavde do ovdje imamo 90 stepeni, onda odavde do ovdje imamo 90 stepeni, znači da je odavde do ovdje 180 stepeni, i imamo još 30 stepeni, to je 210 stepeni. Tako da imamo pomeraj, ovako, 25 metara, pod uglom od 210 stepeni, ali 210 stepeni je od pozitivnog dijela x ose. Ovako. Ako bi pisao minus 100 stepeni, to bi onda išlo ovako. Znači, ako kaže 210 stepeni, onda to ide u obrnutom smjeru kazake na satu. Ako kaže minus, onda to ide u smjeru kazake na satu. Znači, 210 stepeni ovako. Znači, odavde do ovde, imamo ugao od 210 stepeni. E sad, šta je komponenta jednog vektora? Komponenta nekog vektora je zapravo njena senka. Sad kad bismo mi s ove strane, znači njemu odavde, kad bismo ga osvetlili nekim svetlom, onda bi ovdje bio njegova senka. Doduše, gledajući ovako, bila bi malo manja. E sad, treba izračunati, njegova komponenta je zapravo njegova senka, ili njegova projekcija na x, y osu. Ako je ravan, znači ako je 2D, onda imamo x, y osu, njegove komponente su x i na y osi. S tim da je vektor samo ovako, nikad ne bi imao y osu. Znači ako samo na x osi, recimo ako je tu neki vektor, nikad ne bi imao komponentu na y osi. Znači ne bismo mogli da ga osvetlimo nikako, to jest mogli bismo, ali on nema komponentu na y osi. Ali ovako, ako neki ima, ako ide nekako ukos, onda ima i na x na y osu. Kako možemo to drugačije da kažemo? Recimo, neko je mogao ići direktno ovako, znači bio to neki čovjek ovdje u početku i ovdje išao ovako. Međutim, mogao je da ide upravo ovako, po x osi, to je jedna komponenta, i onda je mogao ići ovako dole, po y osi. I isto bi došao tu. A ovo je taj rezultatni vektor što smo pričali u prethodnim videoklipima. I sad treba izračunati kolika je ovaj x komponenta i kolika je ova y komponenta. I kako ćemo to uraditi? Pa, uradit ćemo tako što ćemo se setiti formula za pravouglih trougao. Jer vidite, ovdje imamo x komponentu, a ovdje imamo y komponentu. I sad, ovdje tu imamo pravouglao. Jer uvijek između x i y imamo jedan pravouglao. Tako izgleda. I pošto ovdje imam pravouglao, onda možemo iskoristiti ove trigonometrijske funkcije, sinus, kosinus, tangens i tako dalje. Ajde sad, ovdje imamo pravi trougao, je tako, ovako tu, jedan pravi trougao. Ovaj pomeraj od 25 metara
to je zapravo hipotenuza ovog pravoglog trougla. Znači trougao ovako značava. Sad trebamo komponente, znači njegovu komponentu na x i na y. Komponenta vektora nije vektor, to je samo skalar, ali ako je na negativnoj strani x ose, onda ima negativnu vrednost, a ako je na negativnoj strani y ose, ima negativnu vrednost. Isto tako ako je pozitivna vrednost. Imam prav trougao, a sad koliko je ovaj ugao tu? Gledajte, znači odavde do ovdje imamo 210 stepeni, ali odavde do ovdje imamo 180 stepeni. I sad, ako ovih 210 stepeni oduzmemo sa ovih 180, onda ovdje dobijamo 30 stepeni, što je logično. I sad, nek bude ovo Rx, a ovo neka bude Ry. E sad, komponenta y vektora je zapravo ovdje. Međutim, ovo kad prebacimo tu, dobijamo istu dužinu. I ovo smo tako prebacili da bi nam bilo lakše da izračunamo ova komponenta ovih vektora. E sad, to sam označio sa x, znači Rx i Ry, nebitno, može biti bilo šta. Ali bude R, glavno. E sad, aj setimo se onih formula. Možemo iskoristiti bukvalno bilo šta. Recimo, kosinus od ovog ugla, kosinus od 30 stepeni, ili kosinus od bilo kog trougla, pravoglog trougla, jeste njegova nalegla kateta kroz hipotenuza. U ovom slučaju to je Rx kroz R. I sad, nama je Rx nepoznato, OR je 25 metara. Znači, 25 metara jednako R. To je ovaj pomeraj. Dalje, kada ovo prebacimo na drugu stranu, dobijemo da je Rx, znači kad pomnožimo sa R, dobijemo da je Rx, znači ova komponenta na x osi, jednaka sa R puta kosinus od 30 stepeni. Rx jednako je 25, jel tako, R je 25 puta kosinus od 30. Vidite, kosinus od 30. Ja sam dobio da ovo je jednako, znači ovo digitalno mi izračunam, da je Rx jednako, sad, pazite ovo, morate napisati minus 21,65. Sad, njegova dužina jeste 21,65 metara, ali pošto se on nalazi na negativnoj strani x ose, sada pišete minus 21,65. Tako da, znači mi smo izračunali njegovu dužinu, a njegova stvarna vrednost je negativna. Zato što se nalazi na ovoj strani x ose. Sad, da vas ne zbuni, znači, ako dobijete neki zadatak da radite na ovaj način, znači, vjerojatno u matematici imat ćete kompleksne brojeve, ne znam, kod jednosmernih struja, neizmeničnih strujima ćete, ne znam, da vas stegnem s njime, ali uvijek ako imate neke ove komponente, slobodno nacrtajte ove koordinatne ose i onda crtajte. Znači, prava vrednost Rx je minus 21,65 metara. Sad, kako to da označim bolje ili nekako drugačije? Nikako, samo ono što sam trebao raditi možda jeste dole stavim minus. Evo ga, bude minus 25. Zato što se nalazi na negativnoj strani. Znači, ne treba matematička formula, samo treba nacrtati koordinatni sistem da vidite da je to na negativnoj strani x ose. Dobro, i sad treba izračunati Ry. Ry, kako ćemo izračunati? Znači, iskoristili smo kosinus, samo da vidimo šta je sinus od ovog ugla. Sinus od nekog ugla, kod pravoglog trougla, jeste njegova
naspram kateta, znači naspram ovog ugla je ry kroz hipotenuza r. Sad, ry je jednako, s tim da opet minus stavljamo, jer vidimo da ovo će biti negativna vrednost. Nalazi se tu, ovo je pozitivan deo y ose, a pošto je ovde taj komponenta od ovog vektora, onda će to imati negativnu vrednost. Sad, šta sam uradio, jeste pomnožio, ovo sam prebacio tu i pomnožio s minus 1, tako da ry jednako je minus r puta sinus od 30 stepeni. I ovo će biti minus 12,5 metara. I to je tačno. Sad, kako možete provjeriti da li je ovo sve tačno? Recimo, pošto vidite ovo je pravougli trougao, ovdje je hipotenuza, možemo napisati da je r jednako koren iz rx na kvadrat plus ry na kvadrat. Ovo je hipotenuza jednaka je korenu kvadrata kateta. Sad, kad to malo lepše napišemo, to je ovako, minus 21,65 pa na kvadrat plus za minus 12,5 pa na kvadrat, pa je to sve na koren, a koren se može ovako napisati čitava zagrada na jednu polovinu. Ajoj, užas. I sad, kad to napišemo digitrono sve, dobijem da r jednako 24,9994, što je približno 25 metara. Greška je u tome što sam samo na 2 decimala zaokružio, da sam uzeo više decimala, onda bi ovaj rezultat bio bliže 25 metara. Ali dobro, to je to. Znači, tako se računaju komponente nekog vektora u ravni. To je skalar, to nije vektor i može imati pozitivnu i negativnu vrednost. Hvala vam što ste gledali ovaj videoklip i vidimo se u sledećem. Pozdrav!